Na Pulsku je bunarinu ovih dana stigao švedski model sustava za pranje plovila, prvi stroj za pranje trupa, takve vrste na Sredozemlju. Trojica prijatelja krenula su u investiciju i doveli švedski sistem održavanja plovila pogodan za privatne korisnike i marine. Sama ideja ti je nastala zato jer je propada Uljanik, nešto moraš raditi, pa dok je propada Uljanik i ovako onako smo svi čekali šta će biti. Ja sam malo kopao, činilo mi se kao zanimljivo i onda se ja kontaktirao njih. Kad sam vidio da su Šveđani dobro reagirali i da ovdje postoji veliko tržište zato jer stvarno imamo puno plovila, onda sam odlučio uključiti i Luku i Ognjena. Uglavnom, njima se isto ta ideja sviđala. Svi skupo smo sjeli na avion, otišli u Švedsku, uvjerili se da sistem stvarno radi i od tuda je sve krenulo. Radi se o stroju koji mehanički čisti trup plovila u moru bez korištenja kemijskih sredstava. Nečistoće padaju u spremnik koji se nalazi na dnu stroja, a talog se zbrinjava na ekološki prihvatljiv način. Barka kad uđe u područje stroja, postoje stražnja vrata koja su pokretana hidraulikom, koja se zatvaraju i koja ujedno sprečavaju izlazak bilo čega što mašina očisti u stvari. Od ispod se nalazi jedan spremnik i sve što se očisti putem četki pada unutar spremnika. Znači, vrata sprečavaju da bilo što izađe iz tog bazena. Novi sustav za čišćenje uskoro kreće s radom, a potencijal je velik. Namijenjen je velikoj većini plovila veličine do 16 metara. Kad kažem velikoj većini, postoje plovila koja nisu pogodna za ovaj sistem, kao što su katamarani, kao što su barke koje recimo imaju dvije kobilice, onda jedrilice koje imaju kobilicu koje na dnu imaju bulb koji je veći od 45 cm. I postoji tako par izuzetaka, ali velika većina barki do 16 metara može koristiti ovaj sustav čišćenja. Mi smo prije par dana napravili već jedan test, sve je prošlo super, četke odlično rade i cijeli stroj. Mi stvarno želimo izaći u susret ovim ljudima da vide da je to korisna stvar i da će puno novaca uštediti ako se to redovno održava. Znači, jednom mjesečno se opere brod, godišnja karta će biti u pola cijene sigurno od regularne cijene. Postoji tu još, cjenik će uskoro izaći van, tako da ja mislim kada ljudi vide koliko to u biti košta, da više se nikom neće isplatiti svake godine vaditi brod van, gubiti po 2, 3, 5 dana, gnjaviti 5, 6 ljudi da im pomognu. Jednostavno, brzo, čisto, uredno i jako si brzo gotov. Kako bi se građani bolje upoznali s ovim sustavom, u tijeku je promotivni tjedan. Svi zainteresirani mogu doći, vidjeti i besplatno očistiti svoju barku.